Pozdrav svima, još jedan zadatak sa trouglovima. U trouglu ABC je CA jednako CB. Uporedi CA i AB, ako je gama 1, gama 1 je spoljašnji ugao, dakle sa ovo 1 označavamo spoljašnje uglove. Znači gama 1 je 40 stepeni i 30 minuta. Nacrtat ćemo obavezno jednu skicu, dakle crtamo slobodnom rukom, ovo nije konstrukcija. A, B, C. Dakle, data nam je gama 1. Gama će biti unutrašnji ugao oko temelja C, a gama 1 će biti odgovarajući spoljašnji ugao. Ono što znamo jeste da je gama plus gama 1, dakle, zbir unutrašnjeg i spoljašnjeg ugla je 180 stepeni. Odavde možemo da nađemo ugao gama. Ajmo za početak to da nađemo. Dakle, imamo da je gama plus 40 stepeni 30 minuta jednako 180 stepeni, odnosno gama će biti jednaka 180 minus 40 stepeni 30 minuta. 180, s obzirom da ovdje imamo minute, moramo da razložimo na 179 stepeni i 60 minuta. Dakle, jedan stepen oduzmemo i pretvorimo ga u minute. Znamo da jedan stepen ima 60 minuta. Minus 40, 30. I odavde imamo da je gama jednaka. 60 minus 30 je 30. I 179 minus 40 bit će 130 minuta. 9 stepeni i 30 minuta. Pošto kaže da je CA jednako sa CB, dakle imamo jednakokraki trougao i to će značiti da su, pošto su jednake stranice, da će i naspravni uglovi biti jednaki. Što znači da je alfa isto što i beta. Dakle, ovdje u zadatku nam je dato da je alfa jednako sa betom. Mi znamo da je alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni. Odnosno, pošto su alfa i beta jednake, pisat ćemo da je alfa plus beta jednako 180 minus gama. Odnosno, alfa plus beta će biti jednako, ovo već možda i znate, 180 minus gama, pošto je gama plus gama 1 jednako 180. 180 minus gama, ostaje nam gama 1. Dakle, alfa plus beta je isto što i gama 1. Što znači da je alfa plus beta u stvari 40 stepeni i 30 minuta. Ukoliko vam je ovo teško da se setite ili da kapirate, onda idite ono, pa postupno oduzimajte 180, već smo našli gamu, mada je to ono vraćanje na isto. Ponovo ćete dobiti da je to 40 stepeni i 30 minuta. 180 minus 139, 30, dobit ćemo 40, 30. Dakle, ovo čak postoji kao formula koju... Pa, nastavnici baš ni ne traže, možda za neku višu ocenu. Uglavnom može i drugačije uvijek da se reši zadatak, ali mnogo je kraće i mnogo je lakše da znate i ovo. Pošto su alfa i beta jednake, možemo pisati recimo da je 2 alfa, kao alfa plus alfa, jednako 40 stepeni i 30 minuta i onda će alfa biti 40 stepeni i 30 minuta podeljeno sa 2. I odavde dobijamo, dakle delimo i stepene i minute. 40 podeljeno sa 2 je 20, 30 podeljeno sa 2 je 15. Pošto je alfa jednako sa beta, onda će i beta biti 20 stepeni i 15 minuta. Nama se u zadatku traži da uporedimo CA i AB. Dakle, imamo CA i imamo AB. Da vidimo koji su naspravni uglovi. CA, dakle, to je ugao beta, a AB,
to je ugao gama. Nama je gama ovdje tup ugao, a beta je oštar ugao, tako da će naravno gama biti veća. Ukoliko je naspravni ugao veći, dakle stranica je duža, tako da imamo da je AB duže od CA. I ovdje smo rešili zadatak. To je to. Pozdrav!